Opštini Kladovo društveno odgovorna firma Ozon Way iz Barajeva donirala je 1000 litara koncentrata organskog biocida koji povećava efikasnost hipohlorita i smanjuje uticaj na životnu sredinu. Sa tom količinom dobija se 200.000 litara aktivnog rastvora dovoljnog za dvomesečnu dezinfekciju ulica i javnih površina u opštini Kladovo, naglasio je vlasnik firme Željko Pantić. Proizvod MHS-50 je 100% organski, on je na bazi alginata, mi ga praktično proizvodimo u Srbiji, znači patentirano je. Ono što ga čini kvalitetnim to je da praktično alginati vezuju i stabilizuju praktično natrijum hipohlorit kao biocid i produžavaju vreme kontakta. Ono što je jako bitno da iza toga praktično ne ostaje kada se i potroši praktično aktivna materija, znači što se natrijum hipohlorita tiče, znači ne ostavlja nikakve kancerogene ili nekakve druge hemijske filmove, znači iza toga. Ono što smo mi testirali to je da recimo produžava do 24 sata, što je u ovim uslovima vreme kontakta na površini, što je u ovim uslovima više nego zadovoljavajuće. Tako da praktično pojavilo se u niz lokalnih samouprava kako ovde, tako i u regionu gde mi radimo, da je recimo zbog prevelike upotrebe čistog natrijum hipohlorita došlo do trovanja recimo kućnih ljubimaca, recimo pasa, lutalica i tako. Ovim se to prevenira na taj način i samim tim, kažem, postiže se jako dobar efekat. Takođe je jako dobro i da se koristi u mašinskim pranjima, recimo kod mašinskog pranja i čišćenja ulica, kako onim četkama mehaničkim, tako i iz cisterne kada se pere, zato što povećava za nekoliko desetina puta praktično moć pranja, znači ne samo dezinfekcija. Donacija firme Ozon Way u javnom preduzeću Komunalac uručena je predsjedniku opštine Kladovo Saši Nikoliću, koji se zahvalio darodavcu iz Barajeva, ali i svim društveno odgovornim firmama koje su tokom vanrednog stanja zbog sprečavanja širenja pandemije koronavirusa ispoljile solidarnost na delu. Meni je izuzetno drago što su firme prepoznale, što su preduzetnici prepoznali situaciju u kojoj se nalazimo, tako da i ovu priliku želim da iskoristim, da se zahvalim svim preduzetnicima kako iz Kladova, svim privrednim društvima iz Kladova, ali i firmi iz Barajeva Ozon Way koja je donirala danas ovaj rastvor za čišćenje i za dezinfekciju ulica i javnih površina. Doniranim dezinfekcionim sredstvima mogu se dezinfikovati javne površine, ulice, parking prostori i trotoari. Sredstvo nije opasno po ljude, a važno je da se koristi prema uputstvu koje je priloženo. Oni koji obavljaju dezinfekciju koriste zaštitnu opremu, maske i rukavice.